Dame i gospodo, poštovani gledalci, srdačan sportski pozdrav, dobrodošli u utakmicu za peto mjesto memorialnog međunarodnog turnira Josip Katalinski Škija. U susretu za peto mjesto sastaju se selekcija kantona Sarajevo, istočno Sarajevo i reprezentacija Albanije. U susretu za treće mjesto u trening centru u Zenici sastaju se Čelik i selekcija grada Beograda, a nakon toga u finalnom meču igraju Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Molim vas za malo pažnje, prije početka susreta slijedi intoniranje himni. Himna Albanija. Sastava, reprezentacija Albanije, prvih 11, broj 1 Simo Lešika golman, broj 2 Rej Juši, broj 3 Frensi Mali, broj 4 Petro Marku, broj 5 Dion Vata, broj 6 Edin Jakupi, broj 7 Majko Luka kapiten, broj 8 Denaldo Huka, broj 10 Arben Ileši, broj 11 Denis Matraku i broj 20 Dionis Fera. Selektor Dama Armand. Selekcija Kanton Sarajevo, istočno Sarajevo, broj 12 Adi Pecar, broj 11 Amer Sirčo, broj 16 Eman Tatlić, broj 14 Vedad Hiljić, broj 9 Arman Smjećanin, broj 2 Davud Pružan, 17 Tarik Zečo, 7 Adel Kušeš, 18 Đorđe Škobo, broj 8 Bakir Bujkić, broj 6 Rahman Anel. Sudijska trojka, glavni sudac Amar Kapo, asistenti Alen Gluho i Alen Beganović. Prvo poluvrijeme, kanton Sarajevo, istočno Sarajevo, Albanija. Forza!
Ajde, ajde, Ljuk, ajde, pa! Bravo! Dvoje! Jakub, Jakub!
Bravo, sim. Bravo.
12. minut susreta, Kanton Sarajevo, Istočno Sarajevo, Albanija 0-1. Gol za reprezentaciju Albanije postigao je igrač sa brojem 10 Ardan Ilešić. Giroy, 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 Ashton.
Bata, Đorđe Kovačić. Bata. Ajde, čuvajte ga. Ajde, ajde. Apo, apo. Može se.
Yeah.
žuti karton u reprezentaciji Albanije sa brojem 3, Finši Mali. There we go. Go ahead, go ahead.
Kim Sara Višić na pravo i Aldana 0-1. Denis! Meta Kim, pam pam! Drugo poluvrijeme, utakmica za peto mjesto međunarodnog memorijalnog turnira Josip Katalinski Škija, Kanton Sarajevo, Istočno Sarajevo, Albanija, rezultat prvog poluvremena 0-1. Oj, Denis, Denis! Izmjena u ekipu reprezentacije Albanije u igri je broj 17, Renel Krašin. Thank you.
Džitu! Jopsaj, jopsaj! Bravo! 42. minut susreta, selekcija Kanton Sarajevo, Istočno Sarajevo, Albanija 0-2. Gol za reprezentaciju Albanije postigao igra sa brojem 11, Denis Matraku. Futu! Futu! Izmjena u reprezentaciji Albanije, gdje je napustio broj 5. Dion Lata. Igru napušta broj 3. Renzi Mali. Broj 2. Rejuši u igri broj 13. Alvi Kumparo. Broj 14. Arnis Neza. Igra napustio je broj 20, Dionis Pera, izmjena selekcija Kanton Sarajevo, Istočno Sarajevo. U igru su sa brojem 10, Amir Sirću. Bravo!
Thank you.
žuti karton u reprezentaciji Albanije, broj 21, Etrik Gjuzi. Bunje protiv. Izvan Kanton Sarajevo, istočno Sarajevo. Broj 3 Tarik Žiga. Broj 4 Miloš Voljanin. Izvan napustili broj 6 Rahman i broj 7 Kušeš. U igri je sa brojem 20, Kemal Kuruđer. Te bi brza podloga, sam je odzor bi treba da malo nožavice vodio. Thank you.
šta se na ovdje pisao? Thank you.
izmjena u reprezentaciji Albanije. Jedan sedam završen. Igru ćemo pustiti broj 10, Arden Eljoši. U igru ulazi broj 9, Ismail Adem. Raspali se struje. Raspali se struje. Bravo.
kraj utakmice za peto mjesto, Kanton Sarajevo, istočno Sarajevo, reprezentacija Albanije 0-2. Snimanje ste prekinuli, da? Snimanje ste prekinuli. Prijatno, sretno. Hvala.